Posle 8 vezanih pobjeda, jedinstvo iz Stare Pazove je prethodni vikend u Beogradu doživjelo hladan tuš i pretrpelo prvi poraz, no Staropazovčanke su se ovog vikenda vratile na pobednički kolosek, ubedljivo savladavši odbojkašice Srema iz Sremske Mitrovice. Moram posebno da čestitam moje ekipi danas, jer smo se posle teškog poraza uzdigle i odigrale maksimalno. Drago mi je što smo od početka ušla maksimalno u meč, što smo bile uporne do kraja i što je to rezultat 3-0. Nekako smo od početka ušli nesigurno u utakmicu i nije bilo te neke energije i povezanosti, što je na kraju i dovelo do tog rezultata. U prvom delu igre jedinstvo je povelo, a ekipa Srema je samo u dva navrata uspjela da izravna rezultat. I na početku drugog seta domaća ekipa stigla je brzo do vođstva, u jednom trenutku jedinstvo je imalo čak 11 poena prednosti. U trećem setu ekipa jedinstva je ubedljivo slavila i stigla do svog 9. trijumfa. Vrlo raspoložena dominirale su u svakom segmentu igre i dozvolile protivničkoj ekipi da osvoji samo 9 poena. Današnjom pobedom mi se opet vraćamo na čelo tabele. Juče je Crvena Zvezda imala poraz, jedan od Partizana 3-2. Tako da suština priče je da učimo lekcije i da budemo se bolje i bolje. Raduju me ova dva seta, drugi i treći set na jednom visokom nivou koncentracije i lagano dobijena seta. Mi smo znali da je Pazova apsolutni favorit u ovom meču. Pripremali smo se za meč kao i svaki drugi i dali sve od sebe da tu negde pokušamo da pariramo, što smo pokazali u prvom setu da možemo. Međutim, igra Pazove danas je bila na izuzetno visokom nivou. Najefikasnije u domaćoj ekipi bila je Branka Tica sa 16 poena, dok se u timu Srema najviše istakla Ana Mihajlović sa 9. U narednom kolu jedinstvo putuje u Beograd, gde će ih dočekati odbojkašice Partizan Sokerbeta.